Jako smo se dobro pripremili za tu utakmicu, vjerovali smo da možemo s našom pobjedom dostići to četvrto mjesto koje smo na kraju dosegli jer nam se pokupio rezultat iz Vrgorca. Tako da smo ušli u utakmicu hrabro i odlično na kraju, na početku prvog poluvremena, čak bi rekao, očekivali smo nekakav veći pritisak gostiju. Lagano smo došli do tog vodstva 2-0, to nas je sve skupa nekako uljuljkalo. Krenile su, uvukla napred, dogodila nam se crna rupa, krenile su greška za greškom i kako to biva u futsalu, vrlo lako izgubite samopouzdanje, dogodile se negativne stvari, primili smo 5 golova u prvom poluvremenu i bio sam jako ljut na poluvremenu na svoju momčad i hvala Bogu da je Pele zabio pri kraj za 5-3, taj nam je gol, nas je ostavio nekako u igri. Na kraju smo se smirili u svlačionici i uspjeli se dogovoriti da izađemo odlučniji i hrabriji u drugi dio i stvarno u drugom dijelu smo imali kompletnu dominaciju što je na kraju rezultiralo i pobjedom 9-7.